Na 26. međunarodnom mitingu u Crnogorskom baru, Jelena Gajić, član atletskog kluba Prnjavor, ostvarila je fantastičnu pobjedu na 800 metara i oborila seniorski rekord Republike Srpske 2 minuta 5 sekundi i 62 stotinke. Ovom odličnom rezultatu prethodile su 15-dnevne pripreme u Crnoj Gori koje je radila sa Atletskim savezom Srbije. Iznenada sam istočala i rekord novi Republike Srpske koji je bio onako malo neočekivan, ali zadovoljna sam rekordom svakako s ovim rezultatom koji sam istočala u baru, trenutno se nalazim na 15. mjestu evropske rang listi. Cilj Gajićeve ove sezone je plasman na evropsko prvenstvo u avgustu u Minhenu. Sezona je tek počela, ali je otvorena na najbolji mogući način. Očekuju me brojni evropski mitinzi. Za početak očekuje me 28. maja miting u Trstu. Zatim krajnji cilj ove sezone jeste evropsko prvenstvo. Prvi čovjek Prnjavora Darko Tomaš čestitao je Gajićevoj na ovom rezultatu, podsjetivši da je 5 puta birana za najboljeg sportistu lokalne zajednice. Mi smo danas nju primili prije svega da čestitamo za rezultat, odnosno za novi rekord Republike Srpske, ali ono što nam je posebno drago jeste da ona ima ambiciju da i taj rekord ponovo obori i ono što je poseban interes jeste već ove godine da se kvalifikuje za evropsko prvenstvo, a krajnji cilj jeste olimpijada. Ono što smo joj poželjali jeste uspjeh u njenim namjerama, opština će pomoći sve što je do nas da pomognemo da ona dođe do takvih rezultata. Gajićeva je inače višestruka prvakinja BiH na 800 i 400 metara.